ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Blagodaću Bože, draga braćo i sestre, služili smo svetu liturgiju, prinesli smo beskonačnu žrtvu Bogu, zablagodarili smo Bogu svim njegovim blagodatnim darovima. Proslavili smo i vaskrsenje Hristovo, jer svaka nedelja je mali vaskrs, svake nedelje pojemo u slavu i čast vaskrsenja Hristovo. I ne samo u slavu vaskrsenja Hristovo, danas smo pojeli i častome krst i prostavili častni krst Gospodnji, gdje se nalazimo u obradništvu velikog hrišćanskog praznika Vozdiženja častnog krsta, krstog dana. U petak smo obavili udošenje častnog krsta i poklonjenje častnome krstu. I u slavu i častnog praznika povećemo sve dva danja krstog dana do petka. Petak i narednih dana crivat ćemo časni krst Gospodnji srcem i ustima, primiti osvećenje i duši i tijela, jer krst časni crivamo i ustima i srcem, to jest osvećujemo i telo i dušu verom da je na krstu Gospod izvršio spasenje roda ljudskog. Na krstu se pojavila ljubav Božja prema rodu ljudskom. Krst je dakle šetvenik na kome je Gospod Hristos primio sebe na blagougodnu žrtvu Bogu i izvršio spasenje roda ljudskog. Verom u tu bezmjernu žrtvu, svetu žrtvu Gospoda Isusa Hrista i životom u toj veri, svetoj veri pravoslavnoj, mi i usvajamo tu veliku pobjedu Gospoda Isusa Hrista za sebe, sa vaskrsavamo sa Gospodom Hristom. Zbog toga je krst Hristov nerazdvojen od vaskresenja njegovog. I uvijek kada govorimo o krstu Gospodnjem, mi pominjemo i vaskresenje njegovog, jer sama krstna smrt bez vaskresenja ne bi imala značaj za nas, ljude, braće i sestre. Da bismo na ljubav Božju odgovorili ljubavi s naše strane, potrebno je da ispunimo neke uslove koje Bog od nas traži. U čemu se ogleda ljubav naša prema Bogu? U ljubavi, braće i sestre, prema istini njegovoj. Dakle, prema učenju crkve. Ako branimo istinu Hristovu, onda pokazujemo ljubav prema Bogu. Ako držimo zapovijesti Gospodnje, također pokazujemo ljubav prema Bogu. Dakle, ljubav prema Bogu i prema bližnjima, to je dvojedna ljubav. To je u stvari jedna moneta, jedna novčanica, jedna kovanica sa dva lica. I o toj dvojednoj ljubavi govorim današnje sveto evanđelje. Neki zakonik, pristupajući Gospodu Isu Hristu, zlobno slušajući ga, upita ga učitelju koji je zapovest najveća u zakonu. Pristupa mu lukao zlobno jer je očekivao da će Gospod na zapovest Gospodnju zakaloga dodati nešto svoje ili oduzeti od te zapovesti, pa da ga optuži i da ga osude kao prestupnika Mojsijevog zakona. Naime, u to vrijeme zakonici su neke druge zapovesti isticali. Neke su smatrali većim, a neke manjim. Neki su isticali da je najvažnija zapovest u zakonu, zapovest o prinošenju žrtava, neki obrezanje, a neki slavljanje subote. Međutim, Gospod mu odgovara na drugi način. Pokaže, prva zapovest je ljubi Gospoda Boga svoga svim srcem svojim, svom dušom svojom i svim umom svojim. Ovo je prva i najveća zapovest. A druga je kao i ova, ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. Ovim dvema zapovestima visi sav zakon, kaže Gospod. Nema većih zapovesti od ovih. Šta znači ljubiti Boga svim srcem svojim, svom dušom svojom i svim umom svojim? To znači, braći i sestre, imati najpre veru Gospoda Isusa Hrista kao Sina Božje. Dakle, verovati onako kako pravoslavna crkva uči.
Onaj ko ne vjeruje, kako Pravoslavna crkva uči, on nema ljubavi prema Bogu. Onaj ko ne ispovjeda svoju vjeru srcem i ustima, nema ljubavi prema Bogu. Gospod kaže, ja sam put, istina i život. Onaj ko ne voli istinu Hristovu, ne voli ni samoga Boga, ne voli Sina Božjeg, ne voli crkvu Božju, u kojoj je pohranjena sva istina našeg spasenja, sva istina Božja. Prema tome, taj nema ljubavi prema Bogu. A ako čovjek voli Boga, dužan je da voli i bližnjega svoga. Jer ako ne voli bližnjega svoga, kako, koga vidi, kaže apostol Jovan, kako će voljeti Boga koga ne vidi? Dakle, naša ljubav prema Bogu se još meri ljubavlju prema bližnjima. Ako neko hoće da izmeri svoju ljubav prema Bogu, neka samo vidi kako se odnosi prema svojim bližnjima, prema ljudima. Ako vidi da ih osuđuje, da ih ogovara, da ih ulažava, da mrzi, da zlopamti, da ih potkrada, da čini blud i preljubu čim oštećuje bližnje svoje, da neka zna da nema ljubavi prema Bogu. Dakle, ako hoćemo da volimo Boga, da volimo i bližnje svoje i da se trudimo, da ne činimo bližnjima svojim ono što sami ne želimo, da neko nama čini. Svaki od nas ne želi da ga neko potkrada, da ga osuđuje, da ga kažnja, da ga mrzi. Ne mogu ni mi bližnjima svojim to činiti. Tako pokazujemo ljubav prema Bogu. A ovu ljubav, braću i sestre, pravu, svetu ljubav prema Bogu, prema bližnjima, može da da samo Gospod Isus Hristos, ako čovjek ima pravu veru. Uzalud svi trudovi ljudski, ako čovjek nema sveto pravoslavlje, ako nije pravoslavni hrišćanin, a to znači ako nije na čokotu Gospodu Isusu Hristu. Dakle, samo pravoslavni hrišćanin može da napreduje i sila u silu, u mere rasti visine Hristove, do savršene ljubavi prema Bogu, prema bližnjima. Izvan pravoslavlja, iza crkve Božje pravoslavne, nema ni jedne evanđelske dobrine. Može li suva grana koja nije na čokotu da čovjeku donese plod? Ne može. Zašto? Zbog toga što ne crpe životvorne sokove iz čokota koji je u zemlju zarije. Tako i čovjek koji nije crpi pravoslavne, koji nije pravoslavne hrišćanin, ne crpe životvorne sokove, svete sokove, smirenje i ostalih mjeseci korvina, jer nije na čokotu Gospodu Isu Hristu. To Gospodi kaže, ja sam čokot, a vi loze. Ko ne stoji u meni, ne može imati život večni. On je kao suva grana koja se baca u oganj. Zbog toga, najpre čuvamo svoju veru pravoslavnu, kada budemo čokot u Gospodu Isu Hristu, onda se trudimo na vršenju zapovesti njegovih. Nema velikih i malih zapovesti kao što su učili zakonici. Svaka zapovest Gospodnja je velika. Narušenje svake zapovesti, i one najmanje, braće i sestre, to znači da nema greha velikog ili malog. Svaki greh ubija dušu, svaki greh je ubica duše. Evo, uzmimo laž. Neki može se to čini da je to malo. Nije to ništa ako sam slagao. Ali to mlaži, makar malo mlaži, ti si ubio dušu svoju. Usmrtio je pred Bogom. Ti si umro dušom. Ako se ne pokaješ, ako ne vaskrsneš pokajanje, ostaćeš u smrti svoje. Ako primiš grešne pomisli, naslađuješ se njima, misliš da ništa veliko nisi učinio. Nije tako, ti si tim grešnim pomislima, naslađivanjem njima, ubio dušu svoju, nevidljivo, bojeći se Boga, i ako se ne pokaješ, mrtav si za Boga. I tako se ostalim gresima, da ne pričamo onim velikim smrtnim gresima, koji su blud, predpročno morstvo, koji su danas naročito rašireni u rodu našem i opšte u svijetu. To su, braći i sestre, djavoli, demoni koji miju dušu našu i moramo se boriti protiv greha. Čovjek hrišćan je ništa drugo nego borac protiv greha. I onog najmanje, onaj ko voli Gospoda, neće dopustiti da jedna grešna misao prodru njegovu dušu i da mu uprlja dušu da se nije pokajao. Tako se pokazuje prema Bogu. Onaj koji ne voli Boga, on pliva u grehu.
On pliva u grešnim pomislima. On živi nepažljivo. On živi bez molitve, on živi bez posta. On razmišlja samo o svetskim stvarima, o svojim poslovima, o svom biznisu, o naslađivanju telesnim strastima, o uživanju u ovome svetu. Sve to nije ljubav prema Bogu. Ko čovjek u toku dana nije nijednom jedinom svojom mišlju uzneo se na nebo, ako se nije molio Bogu, kako je ljubav njegova prema Bogu? Ima li ljubav prema Bogu? Zaista nema. Šta on voli? On voli sebe i svoje strasti. A Gospod kaže, ko hoće da ide za mnom, neka uzme krst svoj, neka se odrekne sebe, neka pođe za mnom. Dakle, ljubav prema Gospodu se pokazuje u krstonošenju. Moramo, dakle, da raspnemo starog čoveka na krstu. Starog čoveka koji se raspada u grehovima i strastima i željama. Dakle, da ubijemo starog čoveka koji živi u nama, koji je jak. To je krstonošenje. To je krst naš. Borba sa strastima ništa drugo nego jedno veliko krstonošenje. Borba sa samim sobom. Ko ima to borbu? Blaženje. Ko trpeljivo nosi krst svoj, bori se strastima, sa grešnim pomislima, svojim grešnim osjećanjima i željama, on je Hristov, on je borac Hristov. Potrebno je samo da istre u toj svetoj borbi, da ne poklekne. Ma koliko često pada čovjek, 1000 puta u toku dana, greh ga je oborio, ustani, vaskrsni pokajanje. Gospod, prosim, neću više. To je vaskrsenje duše. To je kod tih vaših grehova. Gospod će ih oprosti, ako smo se od srca pokajali i Bogu prijeli molitvu. Ali kod onih težih grehova, kao što ubistvo, prekoračno molitvo, vraćanje, gledanje, potrebna je i što pre ispovest. Nije dovoljno samo srdačno pokajanje. Ako čovjek bez ispovesti posjeti smrtnih grehova, ode Bogu na istinu, nema mu spasenja. Zbog toga se kajemo neprestano. Među vama, uglavnom su ljudi koji greše tim lakšim grecima, pomoćima, pravdom, usuđivanju, ogovaranju, zlobi, zlobolji, zlopamćenju, su ti lakši greci. Dakle, neprestano se kajte, pa čak i ispred svete čaše, ako dođe pomisao, neko te odgurnuo, ti se uznemirio, pogriješio si, zlovoljom prema čovjeku. Ne odstupuj od svetog pričešća. Ko ti je svešteni blagoslovio pričešće. Ne reci, ja sam zlovoljom razgnevio Boga, nisam dostojan pričešća. Ne, istog trenutka pokajanje vaskrsne proste Gospode i prime nedostojno. Po milosti svoje izleče dušu moje i oprosti ovaj greh i pred svetom čašom ovdje. Jer je to slabost moja velika i ti znaš slabost moja. Oprosti, se briši. Gospod će oprostiti. Eto tako se briše svaki greh. A ne budete đavo prevariti jer kaže, nisi dostojan, odstupi. Pao si u zamku đavolju. Ima i takvih. Da znate i to. Tu pred svetom čašom si ti i grešan i mnogo grešan. I nisi dostojan svetinje. Sa tom svešću ako pristupiš, imaš blagoslov sveštenika, primit ćeš blagoslov Boži, Gospod će oprostiti mnoge tvoje grehe. Tad ćeš zapristati kao sunce. Jer si sjedinio sa bezrešnim Bogom, postao si jedno sa njime. A kad si jedno sa njime, ti si bez greha, ti si očišćen, ti siješ kao sunce pred Bogom. To Hristos blista u duši tvoje, bezrešni Gospod Hristos. Jer si ga sa verom, pokajanjem i smirenjem primio u dušu svoju kao grešnik, kao bludnica, kao bludni sin, kao onaj razbojnik na krstu. Tada te Gospod blagoslovio. U suprotnom nećeš dobiti blagoslov od Gospoda. Ako ti pristupaš kao čovjek koji nema na sebi u duši svoj jedan jedini grijeh, ti pristupaš kao čistunac nekim, jer si se to ispovedio i postio i dostojno pripremio, nemaš blagoslov Gospoda. Bolji je pred Bogom i veći je pred Bogom grešnik koji se kaje, nego pravednik koji misli da je pravedan i gordi se pred drugim ljudima. Eto tako, braćo i sestre, znamo i tu taj našeg spasenja i da uvek u svakom trenutku ograđujemo sebe smirenjem, pokajanjem, molitvom, svešću da smo mi najgrešniji ljudi u svih, da smo dostojni svake kazne i svake muke
svaki uvred i svaki nepravde. A šta je to? To je ništa drugo nego blagodarno krstonošenje kroz život. I samo takvom krstonosu Bog će dati život večni. Tako krstonošenje Gospod Bog da da svima nama, da svoju veru do kraja čistu, podržimo, da vršimo zapovesti Gospodnje, da ljubimo bližnje svoje, da samo na sebe braćemo sve sreće, jer to je ispunjenje svih zapovesti Gospodnje, jer u tim zapovestima o ljubavi prema Bogu, prema bližnjima, nisi sam zakon i proroci. U dekalogu prvih četiri zapovesti u stvari odnose se na ljubav čoveka prema Bogu, a drugih šest na ljubav čoveka prema bližnjemu. Nisu to znali zakonici i fariseji, pa su pitali Gospoda, on im je odgovorio premudro i preko njih svima nama dao odgovor čemu su najveće, najvišenje zapovesti Gospodnje. Neka bi Gospod, molite nas sve prilikom odličnici jedinije, čiji smo ne stavimo i čije se možete nalaze ovdje kod nas u bramu, čiji će celivati posle liturgije, pomogao da budemo dostupni svoje Gospodnje, da polazimo iz tema, budemo tamo gdje ona danas sa njom, svima svetima, s anđelima Božim, proslavljamo jedinog Boga našeg, Otca i Sina i Svetoga Duha, kroz te vekove i suvešnost. Amen. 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 Am